Na programu radio televizije Stara Pazova počinju vesti. U Skupštini Srbije danas je potvrđen mandat svih 250 narodnih poslanika, čime je konstituisan novi saziv parlamenta. Posle potvrđivanja mandata poslanici su položili zakletvu. Deo poslanika je položio zakletvu u sali Narodne skupštine, dok su poslanici koalicija NADA i Srbija protiv nasilja to učinili u holu. Predsedavajući najstariji poslanik sa liste Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, Stojan Radenović je rekao da se time današnji rad završava, a poslanici će o nastavku sednice biti obavešteni. Radenović je pozvao poslanike i da formiraju poslaničke klubove, a za jedan klub potrebno je 5 poslanika. U nastavku konstitutivne sednice treba da se izaberu predsednik Narodne skupštine, potpredsednici, da se imenuje generalni sekretar, izaberu članovi radnih tela i članovi stalnih parlamentarnih delegacija u međunarodnim institucijama. Narodna skupština je konstituisana potvrđivanjem 2/3 mandata narodnih poslanika, pošto je prethodno verifikaciona komisija potvrdila mandate svih 250 poslanika. Sednica je počela u 10 časova intoniranjem himne Bože pravde, a na ulazu u zgradu parlamenta poslanike je dočekala garda. Predsednik Republike Srbije Aleksandar Vučić primio je ambasadora Narodne Republike Kine Li Minga. Uručio sam pismo koje sam povodom situacije na Kosovu i Metohiji, ali i povodom ubrzanog razvoja naših bilateralnih odnosa, uputio predsedniku Siju, objavio je predsednik Srbije na Instagramu Budućnost Srbije. Republika Srbija je na aukciji prodala 8-godišnje državne obveznice u iznosu od 41,5 milijardi dinara, objavila je Uprava za javni dug. Reotvorena je u ponedeljak emisija 8-godišnjih državnih obveznica Republike Srbije, koja dospeva 26. oktobra 2031. godine. Prvi put emitovana 24. oktobra 2023. Isplata kupona u iznosu od 7,00% vršit će se godišnje i to svakog 26. oktobra do datuma dospeća. Završena je izgradnja lokalnog puta od Stapara do Sivca od regionalnog značaja dužine gotovo 16 km koji spaja Sombor i Kulu i na kojem se nalazi i novo izgrađeni most koji tu deonicu spaja sa putem Kula-Vrbas, izjavio je predsednik pokrajinske vlade Igor Mirović nakon obilaska saobraćajnice. Mirović je istakao da je zadovoljan izvedenim radovima i podsjetio da je pokrajinska vlada preko Uprave za kapitalna ulaganja Vojvodine za realizaciju ovog projekta izdvojila 1.377.000.000 dinara. Crveni krst u Srbiji je jedno od 15 prvoosnovanih nacionalnih društava Crvenog krsta u svetu. Danas se obeležava 148 godina od osnivanja i međunarodnog priznanja u neprekidnom trajanju, a prvi zadatak ove humanitarne organizacije bio je zbrinjavanje izbeglica koje su dolazile u tadašnju Srbiju zbog hercegovačkog ustanka. Crveni krst Stara Pazova usko sarađuje sa Crvenim krstom Vojvodine i Crvenim krstom Srbije i pridržava se osnovnih principa. Danas u radu Crvenog krsta učestvuje preko 900 zaposlenih, broji više desetina volontera i preko 190.000 članova. Za sutra su najavljeni elektromontažni radovi u Staroj Pazovi, tako da bez struje u periodu od 13 do 14 časova struje neće imati sledeće ulice: Karađorđeva od brojeva 112 i 121 do kraja, Nikole Tesle, Branka Ćopića i ulica Milivoja Veselinovića. Odbojkašice Jedinstva iz Stare Pazove otputovale su jutros u Švajcarsku, gde ih sutra čeka drugi četvrtfinalni meč CEV Kupa protiv ekipe Neuchâtela iz ove države. One su u prvoj utakmici koja se odigrala u Rumi pobedile sa 3-1 i zato će im sada biti dovoljno da osvoje samo 2 seta kako bi sebi osigurale mesto u polufinalu ovog elitnog evropskog takmičenja.
Sutra ujutro ponegde po kotlinama magla u toku dana, pretežno sunčano, povremeno uz malu do umerenu oblačnost. Vetar slab i umeren na severu Vojvodine, u istočnoj Srbiji, kao i na planinama povremeno jak zapadni i jugozapadni. Najniža temperatura od minus 1 do 7, a najviša od 15, pa čak do 20 stepeni. Dakle, pred nama još jedan prijatan i nadprosečno topao dan za ovo doba godine. Bilo bi to sve za ove današnje vesti.